Ti si ostavila trag, školu čuvaš danonoćno. Tebi sada pevamo radosno i moćno. Miluj našu zastavu, budi sad uz nas. Zato sada pevamo tebi svi u glas. Pored redovnih školskih aktivnosti, u našoj školi se održava i veliki broj van nastavnih aktivnosti. Na ime naše škola je poznata po šahovskoj sekciji koja se dugi niz godina održava u našoj školi. Osvojen je veliki broj nagrada na značajnim takmičenjima. U vitrini imamo preko 50 pehara. Najuspešniji smo u atletici. 8 puta smo ekipno bili prvaci Beograda, 2 puta prvaci međuokružnog takmičenja, a 2 puta smo bili treći na republičkom takmičenju. Naša muška košarkaška ekipa bila je prvak Beograda. Pored redovnih časova muzičke kulture, u našoj školi se posebna pažnja posvećuje učenicima sa izuzetnim muzičkim sposobnostima. Prošle godine su naši učenici osvojili 1 prvu nagradu na gradskom, 2 prve i 3 druge nagrade na opštinskom takmičenju solo pevača Zlatna sirena u okviru dečjih muzičkih svečanosti. Osnovna škola Nadežda Petrović je dobitnik Dositejeve nagrade za obrazovanje. Svake godine upisujemo po 3 nova odeljenja. Neki od najpoznatijih učenika koji su pohađali našu školu su Aleksandar Šapić, naš proslavljeni vaterpolista, Ivana Maksimović, osvajačica srebrne medalje na olimpijskim igrama, Vanja Bulić, novinar. Drugarstvo, deca će sagraditi neko novo carstvo. Pečat tvoje ljubavi je ostavljena nama. Uz nas draga Nadežda, nećeš biti sam.